Od 158.213 vozila pregledanih u 2015. čak 18.511 je bilo neispravno, pokazuju podaci saobraćajne policije. Posebno je zabrinjavajuće ako se zna da zbog kvara na vozilima nastaje svaka deveta nesreća na putevima u Srbiji. Saobraćajna policija je u prva tri meseca ove godine napisala čak 5.412 kazni vozačima ili vlasnicima neispravnih vozila. Saobraćajna policija kada zaustavi vozilo kod kojeg, kako kažu, neposrednim opažanjem ili pomoću odgovarajućih tehničkih sredstava posumnja da je tehnički neispravno, izdaje pismeni nalog za kontrolni tehnički pregled. Ta kontrola se obavlja pod nadzorom u najbližoj firmi ovlašćenoj za tehnički pregled. Kada se utvrdi da je vozilo zaista neispravno, saobraćajna policija mu skida tablice, isključuje ga iz saobraćaja i zakazuje vanredni tehnički pregled. Ako vozač, odnosno vlasnik vozila, ne otkloni kvar i ne zahteva vraćanje registarskih tablica 30 dana nakon isteka važenja registracione nalepnice, vraćamo oduzete tablice državnom organu kod kojeg se vozilo vodi u evidenciji, kažu u saobraćajnoj policiji. Ako se ima u vidu da je 2015. saobraćajna policija zabeležila kvar na 18.511 od ukupno pregledanih 158.213 vozila, može se reći da je svako deveto vozilo neispravno. U zavisnosti od vrste kvara, kazna za neispravno vozilo je od 5.000 do 20.000 dinara. Ukoliko vozač nije sa vlasnikom vozila u bračnoj ili trajnoj vanbračnoj zajednici, krvni srodnik po prvoj liniji, brat, sestra, usvojilac, novčana kazna je propisana za vlasnika vozila, dodaju u saobraćajnoj policiji. Mnogi će reći da je problem u tome što vozimo stare automobile, ali nije sve u novcu. Sijalica košta 100 dinara. Suština je u lošem odnosu vozača prema bezbednosti u saobraćaju, ističe Damir Okanović iz Komiteta za bezbednost saobraćaja. Okanović također ukazuje da vlasnici neispravnih vozila i vozači nemaju nikakvu zaštitu prilikom sudara, čak i ako im je auto osiguran. Osiguravajuće društvo ne isplaćuje odštetu zbog sudara ako se utvrdi da je vlasniku vozila bilo neispravno vozilo.